Radi uštede energije i smanjenja troškova i s ciljem završetka postupka uvođenja tarifnog sistema obračuna potrošnje, raspisan je javni poziv za dodelu sredstava iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Biće sufinansirana izrada elaborata energetske efikasnosti i ugradnja individualnih mernih uređaja. Za tu prvu meru je određeno 300.000 dinara sa PDV-om, sa odlukom, znači u programu definisanom, odlukom da minimalno 10 elaborata, maksimalno do 30.000 i maksimalno do 50%, što će reći to je minimalni broj potencijalnih korisnika, ali verovatno će biti, ako postoji interesovanje, i više. Druga mera jeste mera ugradnje ovih individualnih mernih uređaja u sistemima grejanja, gde je predviđeno 1.500.000, minimalno 5 korisnika, maksimalno do 10.000 i opet maksimalno do 50%. Za dodelu sredstava mogu da konkurišu korisnici usluga daljinskog grejanja javnog preduzeća Gradska toplana, koji ispune definisane uslove. Za prvu aktivnost mogu da konkurišu stambene zajednice, a za drugu grupe kupaca koji preuzimaju toplotnu energiju na jednom predajnom mestu, to jest na jednoj podstanici. Uslovi opšti, da bi opšte neko mogao da koristi sredstvo, jesu da objekat za koji se konkuriše bude legalan, to je da ima građevinsku ili upotrebnu dozvolu ili da je ozakonjen u postupku. I drugi uslov za obe ove aktivnosti, da sufinansiranje vlasnika bude najmanje 50%. I za ovu drugu meru još jedan uslov jeste da podnosioci prijave, ta grupa korisnika koji podnose zajedničku prijavu, njihov grejni prostor, ukupna površina, bude više od 50% ukupnog grejnog prostora koji je vezan na tu podstanicu. Konkursni rok je 20 dana od raspisivanja poziva, odnosno do sredine avgusta.